Želimo vam dobro večer. Pratite emisiju Pust grada televizije Istočno Sarajevo. Na početku pregled najvažnijih vijesti. Parastosom, polaganjem vijenaca i spuštanjem cvijeća u rijeku Drinu u Starom Brodu kod Višegrada danas je obilježeno 80 godina od stravičnog zločina nad Srbima, kada su ustaše Jure Francetića izvršile pokolj nad više od 6000 srpskih civila. Najmasovnije ubijanje je izvršeno 22. marta 1942. godine, ali su ubijanja trajala i do početka maja. Pomenu za stradale prisustvovali su i izaslanik srpskog člana predsjedništva BiH Boško Tomić, ministar rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske Duško Milunović, poslanici u Parlamentarnoj skupštini BiH Sanja Vulić i Nenad Nešić, poslanici u Narodnoj skupštini Republike Srpske Pero Petrović, Aleksandar Glavaš i Ljubiša Krunić. Obilježavanju su prisustovali načelnici opština Višegrada Mladen Đurović, Rogatice Milorad Jagodić, Sokolca Milovan Bjelica, Novog Goražda Mila Petković, Rudog Dragoljub Bogdanović, te predstavnik opštine Istočna Iliđa. Ministar rada Duško Milunović podsjetio je da je Stari Brod mjesto stravičnog stradanja srpskog naroda 1942. godine i da je cilj da se ne zaboravi ko je bio žrtva, a ko zločinac. U manastiru Krušedol danas je održan 16. krajiški crkveno-narodni svesrpski sabor Krušedolska zvona, koji je počeo svetom arhijerejskom liturgijom i parastosom za sve Srbe stradale u ratovima od 1991. do 1999. godine i umrle u izbjeglištvu. Saboru je prisustvovao i srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik. Krušedolski sabor je sabor okupljanja i saborovanja oko crkve, koja je najsnažniji element srpskog identiteta, rekao je Dodik, obraćajući se prisutnima, i dodao da uz molitvu u crkvi drevnog manastira ne samo obavljamo sjećanje na stradale, već i na život na tim prostorima. Njegovo preosveštenstvo, episkop Sremski Vasilije, izrazio je zahvalnost Dodiku za svu podršku koju svih ovih godina nesobično pruža ovom saboru. Dvije bebe u bolnici Gradiška zaražene su bakterijom Klebsibela, potvrdio je direktor ove zdravstvene ustanove Rajko Dodik. Prije nekoliko dana na našem odjelu su se pojavila dva slučaja sa povišenim CRP-om kod beba, naglasio je Dodik i dodao da je odmah sazvana komisija za interhospitalnu infekciju koja je tražila uzroke, kao i da su bebe, zbog stanja u kojem su se nalazile, upućene u Univerzitetski klinički centar Republike Srpske. Naglasio je da su odmah po saznanju da se radi o pojavi bakterije Klebsibele, koja je nađena u vazduhu u prostorije gdje je vršen porod, reagovali i da su prostorije dezinfikovane, okrečene i da je sve urađeno po standardima koji se rade u tim situacijama. Rekao je da je trenutna situacija u porodilištu i na odjelu ginekologije redovna, te da nema razloga za strah za buduće porodilje. U nastavku emisije o aktualnostima iz Istočnog Sarajeva. Pogledajte što smo vam to pripremili za danas. Na Palama održano republičko takmičenje u pružanju prve pomoći podmlatka i omladine Crvenog krsta Republike Srpske. Opštinska organizacija Crvenog krsta Pale svečanom akademijom obilježila 30 godina od osnivanja. U sportskoj dvorani Srbija u Istočnom Novom Sarajevu održan prvi internacionalni karate turnir Slavija Open 2022. Na Palama je danas održano republičko takmičenje u pružanju prve pomoći uz realističan prikaz povreda, stanja i oboljenja. Na takmičenju je učestvovalo više od 180 takmičara u okviru 6 ekipa podmlatka i 7 ekipa omladine Crvenog krsta Republike Srpske. Generalni sekretar Crvenog krsta Republike Srpske Snježana Kovač izrazila je zadovoljstvo što se nakon pauze zbog pandemije virusa korona od 2 godine danas ponovo održava takmičenje u pružanju prve pomoći. Danas se održava 25. republičko takmičenje ekipa prve pomoći i realističkog prikaza povreda, stanja i oboljenja. Posle 2 godine pauze, znači od 2019. godine 20. i 21. nismo održavali takmičenje zbog koronavirusa, ali evo ove godine sretna sam da ponovo možemo
da održimo naše takmičenje. Naravno, sve to u svjetlu obilježavanja 30 godina postojanja i rada Crvenog krsta Republike Srpske. Imamo oko 180 takmičara, ekipe broje po 6 članova takmičara, a imamo naravno naše šminkere, markirante i sve ostalo, sudije, instruktore, prisutne, svi koji su znači uključeni u edukaciju prve pomoći u našim opštinskim i gradskim organizacijama Crvenog krsta. Takmičari su se sreli sa simulacijama reanimacije te povredama koje mogu nastati u zemljotresima i saobraćajnim nesrećama, a koje su realno prikazane uz pomoć šminkera, markiranata, instruktora i pod budnim okom sudija iz Crvenog krsta. Oni se moraju dobro naučiti, izvježbati da u situaciji kada to bude bilo potrebno mogu pružiti pomoć. Danas ovdje će biti simulacija zemljotresa, znači povreda koje se mogu zadesiti u slučaju zemljotresa. Naravno, uvijek imamo reanimaciju, znači oživljavanje, rad srca, i imamo još tu nekih i relaksacionih i drugih, uglavnom koje se odnose na povrede u saobraćajnoj nezgodi i nesreći i tako dalje. Načelnik opštine Pale Boško Jugović izrazio je zadovoljstvo što je ova lokalna zajednica domaćin republičkog takmičenja u pružanju prve pomoći. Sigurno da učešće 200 takmičara na ovom takmičenju pokazuje koliko je to ozbiljna organizacija i nadamo se da neće trebati ta njihova znanja prenositi u budućnost, ali oni su tu uvijek kada zatreba, i to su pokazali u prethodnom periodu kroz sve potrebe poplava, zemljotresa, korone. Uvijek su tu da pomognu nemoćnim, da pomognu onima kojima je pomoć potrebna. Ispred opštine Pale možemo izraziti zadovoljstvo što se to takmičenje odvija baš ovdje kod nas, i to je na određen način manifestacija jedne humanosti, i oni to pokazuju zaista na najbolji mogući način. Na republičkom takmičenju u pružanju prve pomoći učestvovale su ekipe omladine iz Prijedora, Banja Luke, Doboja, Bijeljine, Istočne Hercegovine, Sarajevsko-Romanijske regije i ekipe podmlatka iz Prijedora, Banja Luke, Doboja i Sarajevsko-Romanijske regije. A opštinska organizacija Crvenog krsta Pale sinoć je u Kulturnom centru Pale svečanom akademijom obilježila 30 godina od osnivanja. Sekretar Paljanskog Crvenog krsta Jelena Petrović istakla je da su proteklih 30 godina bile istorijske kako za opštinu Pale, tako i za tu humanitarnu organizaciju, koja se u svim vremenima i nevremenima odazivala raznim zadacima i bila na usluzi stanovništvu u potrebi. 30 godina iza nas, opština Pale je veliko vreme ponijela, kako u vrijeme posle ratnom, tako u vrijeme posle Dejtonskog sporazuma. Prihvatila je veliki broj izbjeglica, uručila značajne količine pomoći, formirala kolektivne centre, javne kuhinje, svi su širokogrudno prihvaćeni. Vršena je razmjena poruka između federalnog dijela Sarajeva i ovog našeg ovdje dijela. Znači, veliki, veliki posao, dosta odrađenih aktivnosti na socijalno-humanitarnom nivou, u dobrovoljnom davalaštvu krvi, u prirodnim katastrofama. Vidjeli ste iz priloženog filma kratkog kako su se Paljani odazvali kad su bile poplave, sad kada je za vrijeme korone. Taj posljeratni period su obilježili stavljeni akcenat na rad sa mladima, organizovanjem takmičenja iz oblasti prve pomoći. Uvodili smo u škole naša kviz takmičenja iz mina, iz poznavanja pokreta Crvenog krsta. Radimo na zdravstvenom prosvjećivanju, obilježavanje značajnih datuma i jubileja, i zaista mislim da je odrađen veliki dio posla. Želim da se zahvalim opštini Pale, Crvenom krstu Republike Srpske, koji su uvijek uz nas da podrže naše aktivnosti, Kulturnom centru koji je večeras ustupio besplatno svoje prostorije da bi održali ovu veličanstvenu akademiju, i poseban pozdrav za sve volontere Crvenog krsta i mlade koji besplatno, ne žele svoje vrijeme, rade da pomognu, što imaju razvijenu empatiju, da znaju da pomognu ljudima koji su u stanju potrebe. Na sinošnjoj svečanoj akademiji uručene su plakete za 30 članova osnivačke skupštine, koliko ih je bilo 1992. godine. Predsjednik opštinskog odbora Crvenog krsta Pale Milijana Grujić istakla je da su na ovaj način željeli da se zahvale svima koji su na neki način učestvovali u stvaranju te humanitarne organizacije.
Danas su se dodijelila priznanja i zahvalnice svim onim ljudima koji su učestvovali u građenju Crvenog krsta Pale i njegovom snaženju tokom svih ovih godina. Neke zahvalnice, njih šest, čini mi se, su posthumno uručene, dok su ostale uručene ljudima koji su svoju humanost pokazali na djelu. Dragan Malić, dugogodišnji je aktivista Crvenog krsta, a bio je i sekretar te organizacije u Palama od 1985. do 1991. godine. Zahvalio je paljanskom rukovodstvu Crvenog krsta što su prepoznali rad svih ljudi koji su u proteklom periodu doprinijeli osnaživanju te humanitarne organizacije. Drago mi je iz razloga što se ova opštinska organizacija koja sada postiže vidne rezultate sjetila nas starih aktivista koji smo na dobrovoljnoj bazi dali svoj doprinos i posebno nikada neću zaboraviti veliku aktivnost koju smo bili na prihvatu izbjeglica koji su došli iz Sarajevske regije i gdje smo morali da nađemo smještaj, pružimo pomoć i to je jedan dosta trenuci koji ćemo se svi sjećati, ali eto, pomogli smo i dali smo svoj doprinos. Paljanski Crveni krst uručio je plaketu i opštini Pale za svesrdnu pomoć u realizaciji aktivnosti u proteklom periodu. Načelnik opštine Boško Jugović istakao je da će opština uvijek biti tu da pomogne u skladu sa svojim mogućnostima. Zaista ja u ime svih stanovnika opštine Pale želim da im čestitam na uspješnom radu i uspjeli smo da vidimo u kratkom prikazu koliko su toga doprinijeli. Od ratnih strahota, preko poplava, preko svih nedaća koje preživilo ovo stanovništvo, oni su zaista dali puni doprinos i koristim priliku da im se zahvalim i da podržim sve buduće aktivnosti. Opština Pale će stajati iza te organizacije. Na obilježavanju 30 godina od osnivanja opštinske organizacije Crvenog krsta Pale prikazan je dokumentarni film o aktivnostima ove organizacije u proteklom periodu. Nastupio je i hor Srpskog prosvjetnog i kulturnog društva Prosvjeta Pale i sestre Maja i Milica Stanišić. U sportskoj dvorani Srbija u istočnom Novom Sarajevu danas je održan prvi internacionalni karate turnir Slavija Open 2022 u organizaciji Karate kluba Slavija. Na turniru je učestvovalo više od 500 takmičara iz 45 klubova. Jedan od najuspješnijih karate klubova u Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini, ali i šire, karate klub Slavija iz istočnog Novog Sarajeva, organizovao je prvi internacionalni turnir Slavija Open, koji je okupio nekoliko stotina takmičara u muškoj i ženskoj konkurenciji iz 45 klubova. Učesnici turnira ističu da je organizacija na visokom nivou i da su se rado odazvali pozivu kolega iz Slavije, za koje tvrde da su jedni od simbola tog sporta na području bivše Jugoslavije. Kažu da je turnir Slavija Open ujedno i uvertira za velika svjetska takmičenja, a koliko je turnir u istočnom Sarajevu važan brojnim klubovima, govori i činjenica da su klubovi na turnir poveli svoje najbolje karatiste. Na nas se nalazi veliki broj reprezentativaca koji bruse formu za velika takmičenja, što je evropska prvenstva koje sada očekuju. Ovo je neka zadnja proba za balkanska koje je sada za idućeg vikenda idealno za našu djecu iz Bijeljine, da vidimo šta će naša djeca danas da urade ovdje, na šta možemo da računamo u Beogradu, šta se može računati u Češkoj kada je evropsko prvenstvo u pitanju. Nama je jako bitno odmah u julu mjesecu je Svjetska liga u Poreč koja nam daje nove smjernice, nove rezultate, da li ćemo mi biti na svjetskom prvenstvu tamo kraj godine, da li ćemo imati naše takmičare i kandidate, ovisi o svim tim kontinuitetu turnira koje imamo, pa i ovaj koji je jedan od najvećih, a nama veoma značajan za naš, hajde kažemo, uzorak, da vidimo s čim raspolažemo u ovom momentu kad su naši reprezentativci u pitanju. Mi smo danas došli reprezentativno ovdje. Ovdje danas smo mi doveli juniorskog prvaka svijeta Svjetske lige u Veneciji, Aleksandra Novickog, vice šampiona svijeta Lazara Markovića iz Bijeljine, aktuelni sto momci, znači, koji su na svjetskoj pozornici pokazali da znaju, umijeju i da Republika Srpska ima na koga da računa. Istog su mišljenja i ostali učesnici. Kažu da je organizacija turnira na zavidnom nivou, da je konkurencija jaka i da će se i u budućnosti rado odazivati pozivu kolega iz Slavije.
Ovo je veliki događaj za karate i trenutno stanje koje jeste. To je, kako imam informaciju, 500 i nešto takmičara sa 45 klubova. Sigurno pretenduje da to bude u narednom periodu tradicionalni i bolji turnir. Normalno očekivati je bilo jer ovo je veliki klub sa velikim rezultatima i sa izuzetno dobrim i radnim trenerom. Ja sam danas sa nešto manjim brojem došao, očekivanja su mi normalno koji uvijek da se vrate nepovrijeđeni. Doveo sam ove djece mlađih uzrasnih kategorija, uhvatili su svi, zakačili se za rezultat i medalju. Zadovoljan sam, imam još dvoje, troje da rade, ja sam više nego zadovoljan i organizacija je, malo je reći, petica više nego desetka, sigurno. Konkurencija je bila jaka, nije bilo mnogo takmičara, ali moj klub je do sada osvojio još jednu zlatnu medalju i zadovoljan sam kako sam radio. Pa organizacija je dobra, nema nikakvih problema. Predsjednik karate kluba Slavija iz istočnog Novog Sarajeva Dejan Vukadin izrazio zadovoljstvo što su uspjeli da organizuju turnir i okupe brojne majstore ovog sporta, ali i one koji će taj status dobiti u budućnosti. Dodaje da će internacionalni turnir Slavija Open postati tradicionalan i da će iz godine u godinu okupljati sve više karatista. Karate klub Slavija organizuje prvi internacionalni turnir Slavija Open, gdje učestvuje preko 500 takmičara iz 45 klubova. Države koje su nas podržale, to Srbija, Crna Gora i svi klubovi iz regiona. Trenutno se održavaju, kao što vidite, takmičenje u borbama, gdje je vrlo žestoka kategorije, su, znači, pogotovo sad kategorije -61, gdje su svi osvajači sa državnih prvenstava bili. Ovo je ujedno i dobra proba za djecu, za kadete i juniore, koji imaju sad pripreme na Vlašiću i koji imaju balkansko prvenstvo, evropsko prvenstvo u Pragu krajem godine. Tako da svaki turnir sad koji dođe tipa ovoga karaktera dobro dođe. Na prvom internacionalnom karate turniru Slavija Open 2022 učestvovalo je više od 500 takmičara iz 45 klubova. Organizator turnira je Karate klub Slavija iz istočnog Novog Sarajeva, a iz tog kluba ističu da će turnir postati tradicionalan i da će, nesumnjivo, taj turnir iznjedriti buduće balkanske, evropske i svjetske šampione. Revijalna MTB biciklistička trka Romanija zove, duga 55 km, okupila je na Sokocu 80 učesnika iz svih krajeva Republike Srpske, Federacije BiH i Srbije. Radivoje Trifunović iz kluba Romanija Cycling istakao je da je ovo druga trka po redu, ali sa novom stazom u kojoj biciklisti mogu vidjeti prelijepe prijedjele Sokoca. Trifunović je istakao da je cilj ove manifestacije promocija biciklizma kao aktivnog i zdravog načina života, te istakao da se tokom trke vozi oko 5 časova kroz šumu i po šumskim putevima. Organizator ove sportske manifestacije je biciklističko udruženje u osnivanju Romanija Cycling uz pomoć prijatelja. U nastavku emisije još nekoliko aktuelnosti iz drugih opština i gradova Republike Srpske. U Trebinju je danas počela manifestacija Dani advokature Republike Srpske, koja je okupila domaće advokate i advokatske komore iz regiona, a čiji je cilj da se razmijene pravni stavovi i mišljenja, te ukaže na značaj advokature kao samostalne i nezavisne djelatnosti pružanja pravne pomoći. Predsjednik advokatske komore Republike Srpske Dalibor Mrša rekao je da ovogodišnja manifestacija daje poseban akcenat na stručno savršavanje advokata, a centralna tema okruglog stola je edukacija kao konstanta i temelj uspješnosti advokatske djelatnosti. Istakao je da advokatska djelatnost ima neprocjenjiv značaj u svakom sistemu, posebno u pravosudnom sistemu Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, čiji je neizostavni dio i advokatska komora Republike Srpske. O značaju i ulozi advokature, edukaciji i izazovima sa kojim se ova djelatnost susreće, govorili su i predsjednici i predstavnici advokatskih komora Federacije BiH, Srbije, Crne Gore, Sjeverne Makedonije, Slovenije i Hrvatske, kao i predstavnici pravosuđa Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. U Zvorniku se danas održava treće međunarodno takmičenje u taekwondou Grand Prix Zvornik 2022, na kojem učestvuje oko 400 takmičara iz 11 zemalja.
Predsjednik tekvando kluba Srpski Soko iz Zvornika Duško Kusmuk istakao je da na turniru učestvuju sportisti iz Grčke, Sjeverne Makedonije, Bugarske, Rumunije, Mađarske, Češke, Hrvatske, Italije, Austrije, Srbije i Bosne i Hercegovine. Finalne borbe bit će održane večeras. Organizator takmičenja je tekvando Srpski Soko, a pokrovitelj grad Zvornik. Put grada je završen. Hvala vam za pažnju i ugodno veče, a večeras od 20 časova ne propustite da pogledate novo izdanje emisije Istočna tribina.